Presudom suda u Strasburu u slučaju Kovačević, kojom bi Bosna i Hercegovina mogla postati jedna izborna jedinica prilikom izbora za predsjedništvo BiH i Dom naroda parlamentarne skupštine, odbacuju se elementi Dejtonskog sporazuma, smatra predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Republika Srpska neće sjediti skrštenih ruku, a Dodik je najavio i inicijativu za održavanjem sjednice Narodne skupštine, na kojoj bi ova odluka bila odbačena. Predložit ću da Narodna skupština odbaci kao neprihvatljiva preporuke ovoga suda, ili kako on to zove, odluku, kao činu voluntarizma i idealističkog pristupa u uređenju zemlje, kao novo postavljanje nemogućih uslova samoj Bosni i Hercegovini, da ovo pravno nedopustivo politički špekulantska odluka i sistemski razarajuća za Bosni i Hercegovinu, i predlažem da to Narodna skupština usvoji kao tako. Da odluka suda u Strasburu u Bosni i Hercegovini neće biti sprovedena, smatra i srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović. Cvijanović kaže, ova odluka direktan je udar na Ustav BiH. Bilo je nekoliko odluka, dakle, Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu, koje su definitivno udar na ono što je ustavna postavka u okviru Bosne i Hercegovine, tako da i ova odluka, evo, posljednja, jeste svakako udar na Ustav, jedna od, dakle, stvari kojima se nastoju ukinuti onaj balans koji je napravljen, kad je stvaran, dakle, Dejtonski sporazum, i na osnovu čega smo konačno mi živjeli u miru ovdje tolike godine, uz naravno veliko političko nerazumijevanje, ali to političko nerazumijevanje je vezano za činjenicu da neki imaju prevelike apetite i misle da treba da svojataju ovu državu, da je privatizuju, da privatizuju institucije, da druge ostaju uskraćeni za ono što im je Ustav dao. Iako je sporna odluka suda u Strasburu u Sarajevu prihvaćena sa velikim odobravanjem, ona u Republici Srpskoj ništa ne znači, smatra predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić. Mi ono što potpišemo, poštujemo. Mi smo potpisali sve anekse Dejtonskog sporazuma i dali ovlaštenje Srbiji da potpiše Dejtonski sporazum, i mi se Dejtonskog sporazuma, onoga što smo potpisali, držimo. Držimo se i onoga što su nam oteli, a mi pokušamo da vratimo, a mi nema šta da se držimo za odluke koje je neko drugi donio i želi da ih nametne. Pokazali smo to ovu godinu dana borbe protiv nametanja intervencionizma, da za nas te odluke neće biti važeće i da mi ne možemo provoditi odluke koje garantuju naš nestanak, nego da ćemo provoditi odluke koje garantuju naš opstanak, a te odluke donosimo mi sami. Dodik kaže, predstavnici Srpske treba da odbace i prekinu učešće na sastancima na kojima bilo ko pokušava da nametne odluku suda u Strasburu kao osnov za razgovore. Predložit ćemo da zajedno sa predstavnicima hrvatskog naroda, organizovani kroz Hrvatsko narodni sabor, da zajednički razradimo mogućnosti odbrane, koncepta konstitutivnosti naroda, i da u tom pogledu apsolutno stojimo na konceptu Dejtonskog mirovnog sporazuma. Sada se vidi ko ruši Dejton, a ko brani Dejton. Ovdje se to najbolje vidi, i u tom pogledu mislim da ovo što su radili definitivno urušava evropski put. Podsjećanje radi, sve je počelo žalbom Slavena Kovačevića, savjetnika hrvatskog člana i predsjedavajućeg predsjedništva Željka Komšića, sudu u Strasburu da je ugroženo njegovo pravo jer kao Bosanac i Hercegovac iz Sarajeva ne može da odlučuje o izboru člana predsjedništva BiH iz reda srpskog naroda, niti može da bude delegat u Domu naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine.